Najave naučnih skupova, termina upisnih rokova, detalje o radu fakulteta Univerziteta u Tuzli, izvještaji sa manifestacija koje univerzitet organizuje, zatim promocija uspješnih praksi i medijska podrška talentovanim studentima i njihovim aktivnostima, bit će u fokusu buduće saradnje radiotelevizije Tuzlanskog kantona i ove visokoškolske ustanove. Ne samo zbog informisanja naših sadašnjih budućih studenata, nego i zbog upoznavanja javnosti sa svim aktivnostima koje evo intenzivno provodimo i u ovom periodu, pogotovo što nam predstoji reakreditacija univerziteta, pokrećemo nove studijske programe, inoviramo postojeće i stoga nam je saradnja sa medijima zaista veoma značajna. Ovaj sporazum je verificirao dosadašnju saradnju Univerziteta u Tuzli i najveće ovdašnje medijske kuće, koja je već od ranije i baza za praktičnu obuku studenata žurnalistike, produkcije, ali i drugih studijskih usmjerenja. Univerzitet u Tuzli i RTV TK su na određeni način dvije strane iste medalje, neraskidivo naslonjeni i povezani jedni s drugima u misiji koju svako u svojoj oblasti, misiji širenja znanja i edukacije koju imamo u našoj društvenoj zajednici. Ovaj čin je koliko god simboličkog karaktera, on ima i tekako dalekosežnu specifičnu težinu s obzirom na značaj i jedne i druge institucije uz naš klinički centar, Univerzitet u Tuzli i Radio Televizija Tuzlanskog kantona su vjerovatno najprepoznatljiviji i najpoznatiji zvanične javne institucije u ovom dijelu naše domovine. Novi sporazum garant je opredjeljenja Radio Televizije Tuzlanskog kantona da saradnju sa univerzitetom intenzivira na način da najveći benefit od toga imaju građani Tuzlanskog kantona, prije svih studenti, kazao je direktor Kasim Softić.